Kada prvom čovjeku jednog košarkaškog kluba SPO stavi lisice na ruke i to zbog šverca cigareta, po svemu sudeći našli su mu grešku u koracima, a onda uobičajeno političari ulaze na teren. Ne možemo govoriti više da je jedan čovjek ili jedna vlast da su oni hapsili, da je to njihova zasluga, već upravo je ovo dokaz onoga što sam govorio ranije, da ne mogu političari da monopolizuju proces hapšenja u Crnoj Gori, jer za to oni nisu ni nadležni. Ko je rekao da hapsi vlada? Vlada ne hapsi, hapsi specijalno državno tužilaštvo. A kako smo došli od tog specijalnog državnog tužilaštva? Pomoću PES-a? Pa PES tad nije postojao. Ja tvrdim da su ljudi, određeni broj ljudi u PES-u, određeni, između kojima je ministar pravde, imaju zadatak da štite svoje sponzore koji su iz dijelova organizovanog kriminala u Crnoj Gori. No da se vratimo na slučaj vlasnika firme Playmaker iz Bara, Đorđija Pavićevića. Kada je šverc u pitanju u Crnoj Gori, mi govorimo već decenijama da je šverc imao pokroviteljstvo u samom vrhu politike i političke elite. Ali ono što možemo govoriti jeste da su hapšenja nastavila se dešavaju, da specijalno državno tužilaštvo radi dobro svoj posao. Gospodinu Pavićeviću se na teret stavlja krivično djelo izvršeno prije 4 ili 5 godina. I još i tada se govorilo o tom modelu pranja kontejnera, dakle, o čemu je i bivši premijer u javnosti nekoliko puta također iznosi detalje. Dakle, brod prepun cigareta dolazi u luku Bar, lažno se prikazuje da je to u stvari samo neko tehničko zaustavljanje, cigarete se istovaraju, završavaju na crnom tržištu, brod odlazi prazan. I to je model koji nije od juče, poručuje Vešović. Đorđija Pavićević je osumnjičenog za organizovanje kriminalne grupe, još ranije je sa švercom cigareta povezivao nekadašnji direktor uprave prihoda i carina. Ja tvrdim da je Rade Milošević njihova žrtva. Tvrdim ovdje na radio televizije Crne Gore. Jedva čekam da se sve otpetlja, kao što se sve otpetlja. On je čovjek koji je, dok je bio direktor uprave carina i prihoda, potpisao kao direktor šemu šverca cigareta u Crnoj Gori, u kojem je gospodin koji je uhapšen juče označen jedan kao glavni, nije jedini, sad je ostalo da se ode na vrh piramide. I to je na istražiteljima kojima, sudeći po Vešovićevim riječima, ne fali i neće faliti posla. Ono što je vrlo bitno jeste, dakle, da smo mi nedavno imali jedan vrlo indikativan slučaj, a to je zapljena cigareta iz Ujedinjenih Arapskih Emirata koja je naručila zagrebačka firma. Tu je nedovoljno jasno ko su organizatori, ali sasvim jasno ukazuje na to da se radi o praksi koja opstaje i da se šverc cigareta preko Luke Bar odvija čak i danas. Đorđije Pavićević i ostali koji su uhapšeni u akciji SPO-a ubrzo će znati da li će morati u spuž nakon odluke o eventualnom pritvoru koju će večeras donijeti istražni sudija Podgoričkog višeg suda.